Profesor koji je do sada napisao tri najviša pravna akta smatra da amandmani u skrivenom obliku otvaraju vrata politici. I to preko institucije za obuku sudija i tužilaca, istaknutih stručnjaka i ovlašćenja ministra pravde da pokrene disciplinski postupak i postupak razrješenja sudija i predsjednika sudova. Zato tu odredbu treba brisati jer sa načelom sudijske nezavisnosti je nespojivo da trenutni upravni funkcioner, koji je to postao voljom vladajuće stranke, utiče na mogućnost prestanka jedne profesije, sudijske funkcije. Struku brine i ko će biti istaknuti stručnjaci koji će se naći u dva najviša pravosudna tela sa sudijama i tužiocima. Nije rečeno kada je reč o istaknutim pravnicima izvan pravosuđa da bi trebalo voditi računa da oni dolaze iz različitih pravničkih profesija, što bi značilo da u tih pet istaknutih pravnika može biti pet advokata, može biti pet istaknutih profesora fakulteta koji su naravno prikriveno partijski opredeljeni. Percepcija koja je postojala da postoji na neki način kontrola skupštine ili izvršne vlasti, odnosno zakonodavne kroz prisustvo ministra i predstavnika skupštine, se sad zamenjuje kontrolom eksperata, nezavisnih pravnih eksperata. Da li javno tužilaštvo treba da bude nezavisno? To je za predstavnika tužilaca ključno pitanje debate. Ja mislim da je u osnovi protivljenja nezavisnosti javnog tužilaštva ideja da javno tužilaštvo treba da bude strogo centralizovan organ sa javnim tužiocem, vrhovnim javnim tužiocem koji je na vrhu te piramide i koji je istovremeno potčinjen politici. Zbog loših predloga o izmenama najvišeg pravnog akta čulo se i mišljenje da se amandmani ponovo pišu, ali i da se poštuje procedura promene Ustava. Ovde je Narodna skupština diskreditovana na organ od koga se očekuje da prostim izjašnjavanjem, podizanjem ruku dovoljnog broja narodnih poslanika prihvati ovo rešenje. Ovde nije u pitanju dobro sačinjen tekst, ja mislim da se u posao mora krenuti iz početka. A iz početka je Ministarstvo pravde pokrenulo debatu o promeni Ustava, iako je, napominje struka, još 2014. završena analiza odredaba koje se tiču pravosuđa. Isprva prihvaćeni, predlozi nisu ni ušli u nove amandmane Ministarstva pravde.